Osnivač ruske privatne paravojne organizacije Wagner Jevgeni Prigožin izjavio je u utorak popodne da nije siguran da će pripadnici te grupe nastaviti da se bore u Ukrajini. Prigožin je na pitanje novinara odgovorio da nije siguran da će Wagner biti konkretno angažovan u Ukrajini nakon što je odbio da se ta grupa stavi pod komandu Ruskog ministarstva odbrane, preneo je Reuters. Pripadnici Wagnera su se borili i u Africi i na Bliskom istoku, nakon što je predvodio višemjesečnu bitku za Bahmut u kojoj je stradalo na desetine hiljada ljudi. Prigožin je prošlog mjeseca povukao borce Wagnera da se odmore i pregrupišu. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je u subotu da je ministar odbrane Sergej Šojgu potpisao naredbu kojom se predviđa da dobrovoljačke vojne jedinice treba da potpišu ugovore sa ministarstvom do 1. jula da bi stekle legalan status. Prigožin je rekao da Wagner neće potpisati ugovor sa ministarstvom.